U gradskom parku u Živincama zvanično je počela otvorena škola šaha u organizaciji Šahovskog kluba Živince, gdje će zainteresovani moći svakog vikenda sticati nova znanja iz šaha. Prilikom otvaranja obavljena je demonstracija nekoliko sjajnih partija koje su u ranijem periodu igrali poznati velimajstori, što je svakako izazvalo veliko interesovanje polaznika. Živince kao grad se razvijamo enormno i u kulturi i u sportu, pa mi šahisti također želimo da damo punu podršku našem gradu u razvoju i mi imamo već inicijativu da i od naredne godine da se napravi tribine, da se stvori tehnički uslovi, da to ne bude samo mjesec u oktobru i novembru, nego da to bude tokom cijele godine i koji će biti dostupan i za sve populacije od najmlađih do najstarijih. Šahovski klub Živince gradski je član prve lige Federacije Bosne i Hercegovine i ove godine koja se održala u Mostaru u mjesecu augustu zauzeo drugo mjesto, dijelilo nas nekoliko poteza da budemo i prvi, ali naravno to ćemo naredne godine. Ali ono što je bitno reći za gradski šahovski klub Živince da se uglavnom oslanja na vlastiti kadar, da ima klubova koji plati više pojačanja nego što nas košta liga i zbog toga jeste bitno da mi razvijemo ovo kod najmlađih, a danas ono što je bilo fascinantno, imali smo Dvorčka je bila najmlađa sa 3 godine i 8 mjeseci i već poznaje osnove šaha. Ovom prilikom su najmlađim polaznicima uručene posebne nagrade. To je pojedincima, šahovskim klubovima i organizacijama uručene su zahvalnice za doprinos i afirmaciju ove škole. Raduje činjenica da su u šahovskom klubu Živince zadovoljni načinom financiranja od strane gradske uprave, gdje su posljednjih godina postavljeni kriteriji koji regulišu tu oblast. U motelu Jet Star nakon toga je odigran šahovski turnir 7 kola sa tempom od 10 minuta po igraču, na kojem su također obezbjeđene nagrade za prvoplasirane.